Kada je Linux 1.0 prvi put pušten na tržište pre skoro 25 godina, njegov model besplatnog operativnog sistema srušio je sve zidove koji su postavili giganti poput Microsofta, koji su pokušavali da održe kontrolu nad proizvodnjom i distribucijom kompjuterskih programa. Za razliku od operativnog sistema o kom danas govorimo, Microsoftov najpopularniji operativni sistem Windows ima veoma visoki stepen kompatibilnosti i zadovoljava većinu osnovnih potreba mnogih korisnika. Programski kod u kome je pisan ovaj operativni sistem je zatvoren javnosti i programeri koji žele da rade na njemu moraju da rade u veoma zatvorenim programskim okruženjima. Sa druge strane, Linux ima veoma otvoren programski kod, ili kako se to u industriji naziva, open source. To znači da bi bilo koja osoba, pa čak i vi, možete da ga preuzmete sa interneta, pročitate i menjate po svom nahođenju. Zar to nije fantastično? Postoje mnoge verzije Linuxa, koje se najčešće nazivaju distribucije i svaka od njih pruža različite mogućnosti i sadrži mnoge programe sa specifičnim namenama. Distribucije poput Ubuntua i Minta namenjene su za svakodnevnu upotrebu, kao zamena za Microsoft Windows, dok su distribucije poput CentOS namenjene za servere u velikim kompanijama. Čak i operativni sistem Android, koji možete pronaći na velikom broju mobilnih telefona, a najverovatnije i onom koji trenutno posjedujete, bazira na Linuxu. Fokus Linuxa usredsređen je najviše na stabilnost i bezbednost vašeg kompjutera. Ukoliko instalirate Linux, jako je mala verovatnoća da ćete uspjeti da pokupite nekakav virus surfujući internetom. Takođe, najnovije verzije Linux distribucija mogu se instalirati i na veoma stare kompjutere i dalje raditi pouzdano i brzo, što ih može učiniti idealnim operativnim sistemom za vaš, na primjer, stari laptop. Mnogi profesionalci i programeri koriste Linux, zato što im omogućava potpunu kontrolu nad kompjuterom, daje mogućnost da isključe programe koji konstantno rade u pozadini, kao i da promene izgled samog operativnog sistema. Iako sve ovo zvuči lepo, to ne znači da bi trebalo da brže bolje odete kući i instalirate Linux na vaš kućni računar. Iako je mnogo rada tokom godina utrošeno na kreiranje i poboljšavanje Linuxa, on i dalje posjeduje određenu količinu problema. Iako su sve distribucije Linuxa kompatibilne među sobom, programe napravljene za Windows nećete moći da instalirate na njih. Budući da je broj Linux korisnika u svetu veoma mali, mnogi kompanije se ni ne trude da naprave verzije svojih programa za Linux. To pogotovo važi za video igre, čiji je broj znatno manji na Linuxu. Mnogo truda i vremena uloženo je na kreiranje posebnih programa koji omogućavaju instaliranje aplikacija namenjenih za druge operativne sisteme. Na ostalim operativnim sistemima, ukoliko želite da instalirate neki program, morate prvo pomoću internet pretraživača skinuti fajl za instalaciju, a zatim ga pokrenuti. Na Linuxu stvar funkcioniše malo drugačije. Kucanjem odgovarajućih komandi u terminalu, onom potpuno crnom prozoru sa belim linijama teksta, možete automatski skinuti i instalirati većinu potrebnih programa. Ovaj način može biti pomalo odbojan novim korisnicima i jedan je od razloga zašto mnogi izbjegavaju Linux. Ali postaje dosta brži i jednostavniji nakon što se uhodate. Ponovo smo zajedno naučili nešto novo i nivo digitalne pismenosti dodatno obogatili. Ostavljam vas da malo mozgate o prednostima i manama Linuxa do sljedeće nedelje, kada ćemo već o nekoj novoj temi spremiti svašta nešto interesantno za vas. Pozdrav!